Vidjet ćete, to je potpuno izmešteno, ono Nušićevo sumnjivo lice iz prošlog veka izmešteno je sad u ovaj prostor i u ovo vreme. Okupio je oko sebe jednu sjajnu ekipu glumaca, Slobodana Beštića, Nelu Mihajlović, Suzanu Lukić, Pavla Jerotijevića, Nebojšu Kundačinu, da ne nabrajam dalje, ali je okupio oko sebe i muzičare kojima je zanovio nekako predstavu i potpuno drugačije je uradio. Tu su Irena Popović-Dragović, Nikola Dragović i Ivan Mirković. Dakle, tu su i glumci i muzičari, jedno interesantno novo gledanje na ovu predstavu. On je tu potencirao, s obzirom da je Nušić pisao tu predstavu 1887-88. godine u jednoj paranoičnoj atmosferi Obrenovićevske Srbije, on je, Andraš Urban je odatle izvukao, kažem, te neke ljudske osobine koje su se preslikale u ovo naše današnje vreme.